U dnevniku smo došli i do sportskog bloka. Članove dva novopazarska kickboks kolektiva tokom predstojećeg vikenda očekuje prvenstvo Srbije u low kicku, čiji je domaćin Novi Sad. Klub borilačkih sportova Novi Pazar na dvodnevnom takmičenju imaće troje, a Bukvić tim petoro predstavnika. Posle zlata i dva srebra u kadetskoj i bronze u juniorskoj konkurenciji na ovogodišnjem K1 šampionatu Srbije u Obrenovcu, te dva kadetska juniorskog srebra i kadetske bronze na full kontakt prvenstvu države u Kraljevu, klub borilačkih sportova Novi Pazar očekuje nova odličija u low kicku. Ja sam trebao da izađem sa 8 takmičara, 3 mi takmičara nemaju borca i oni neće ići. A što se tiče dva takmičara, ima loše ocene u školu, imaju roditelji ne daju. Ubeđen sam je. Dva zlata, jedino Hamza da mu ne pukne krv, ima problema samo sa krvavljenjem s nosom, a ubedio sam dva zlata, jedno srebro ili bronzo, šta će biti, ne znam. Trofejni stručnjak u Novi Sad vodi kadete Muhameda Dupljaka i Hamzu Muratovića koji pokrivaju kategorije do 71 i do 57 kilograma, dok će junior Hajro Kačapor nastupiti u kategoriji preko 91 kilograma. Spremao sam se predugo, zahvalan sam mom ocu prvo i mom klubu Senju Dupljaku i klubu Tim Dupljaku. Trenirali smo zajedno, tu je bilo i smeha, ali više je bilo treniranje uglavnom. Imam protivnika Krstića Aleksa i nadam se zlato da ću ga pobediti. Odmah što počne meč ima da krenem jako i do kraja ću da se borim. Trener Bukvić tima Sedat Bukvić računa na kadete Halita Bronju i aktuelnog prvaka države u low kicku Darisa Jupovića u kategorijama do 42 kilograma, odnosno do 54 kilograma. Hamzu Rašljanina kod boraca lakših od 67 kilograma i Eminu Alibašić u kategoriji do 60 kilograma, uzrastu mlađih juniora, te seniorsku šampionku Srbije, Evrope i sveta Sajdu Bukvić u kategoriji do 52 kilograma. Dobro smo spremni, Sajda je nikad spremnija. Svaki put kažem nikad spremnija, stvarno je to tako, uvek pomeramo granice. Ovaj put, što se tiče drugih takmičara, ukupno vodim 5 takmičara, Sajdu i 4, to jest ukupno 3 prvaka Srbije. Imam podmladak neki, tako da nisam proveo ovaj put sve takmičare. Vidim po prijavi boraca da će baš da bude jaka konkurencija. Pa ja iskreno očekujem 3 zlata, minimum. Emina, Ejupović, Daris i Sajda, ako Bog da. Sad za ova dva nova debitanta vidjet ćemo. Za low kick šampionat Srbije u Novom Sadu prijavljeno je skoro 270 boraca iz 69 klubova.